a već uveliko teče rok od 7 dana koji je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik dao međunarodnoj zajednici da se, kako je rekao, ponište Šmitove nametnute izmjene izbornog zakona Bosne i Hercegovine. U međuvremenu za sutra je zakazana sjednica Državnog zastupničkog doma, na čijem čelu je od danas SNSD-ov Nebojša Radmanović. A čelnik SDP-a Nermin Nikšić najavio je sastanak sa koalicionim partnerima do kraja ove sedmice. Prema najavama dnevnog reda na sutrašnjoj sjednici predstavničkog doma nema tačaka za koje je predsjednik Republike Srpske dao ultimatum. Koalicioni partneri na državnom nivou trebali bi razgovarati do kraja sedmice. Zastupnica SNSD-a Sanja Vulić kaže da je ključ u rukama trojke kada je u pitanju dalja saradnja. Šta i kako dalje, pitanje je za kolege iz trojke. Hoće li po naredbi Marfija ili po svojim ubjeđenjima i uvjerenjima i u skladu sa dogovorom predstavnika naroda koji žive u Bosni i Hercegovini? Zastupnik SDA Safet Kešo kaže da očekuje da će sutra biti održana sjednica predstavničkog doma, ali da je spreman da zastupnici SNSD-a i, kako je rekao, njihovi sateliti iz Republike Srpske, sutra će pokušati kupiti pažnju javnosti nekim unaprijed propalim ultimatumima. Sastankom koalicionih partnera koje najavljuju iz trojke želi se spasiti koalicija i vlastite fotelje. Oni će naravno reći da žele spasiti evropski put Bosne i Hercegovine, ali to neće biti ni blizu istini, smatra Kešo. Sa ovim i ovakvim Dodikom, kojem su upravo oni iz trojke dali najubojitije oružje u formi njegovog četvrtog delegata u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH, jednostavno nema ništa od EU puta. Taj čovjek provodi planove napravljene izvan ove zemlje i protiv ove zemlje i provodi ih. Bezumni zagrljaj trojkaša s Dodikom umjesto očekivanog uzajamnog spašavanja sve će ih povući ka dnu, ka definitivnom kraju. Zaslužili su jedni druge, pa neka tako i bude. Zastupnik SDS-a Mladen Bosić, gostujući u podcastu sa Vildanom, rekao je da sada mnogo zavisi od međunarodnih faktora, ali da je siguran da, što se tiče međunarodnih krugova, Milorad Dodik je nikad jači. To se odnosi prije svega na zemlje u okruženju, Srbija i Hrvatska. Pa ovdje je pobjeda dovesti do vrhunca krizu, a onda izvući daj šta daš, uglavnom izvući nešto. Znači, to je bilo u svim ranijim krizama. On je rekao, za 14 dana odlažem usvajanje ovog zakona, dajem rokove za nešto što je unaprijed jasno da će biti odbijeno, znači niti može proći u parlamentu Bosni i Hercegovine, niti će međunarodna zajednica reći, evo, mi se povlačimo za to što nam Dodik prijeti, i očekuje u tom periodu da neko dođe i da kaže, ljudi, moramo držati dijalog i na osnovu tog dijaloga moramo napraviti neke kompromise. I na terenu kočnice popuštaju. Od kompromisa evropskog puta, radosti do ucjena i blokada. Na društvenim mrežama, verbalni obračuni koalicionih partnera. Opozicija čeka rasplet situacije.